današnji dan, posle 20 dana u novoj godini, mi imamo blizu oko 1308 slučajeva novopotvrđenih. Odmah bih rekla na okrug, podaci su za okrug, ali odmah bih rekla da je to nekoliko puta više svakako, jer se nisu svi testirali, nisu se svi javili lekaru. I imamo trenutno u bolnici manji broj hospitalizovanih, ali imamo 7 preminulih slučajeva u opštoj bolnici od nove godine do danas. Pošto broj iz dana u dan jako brzo raste, broj novoobolelih, postoji baza, odnosno mogućnost proračunavanja kumulativnih stopa, koje su nam u stvari dobri pokazatelji u odnosu na apsolutne brojeve. I najgora situacija u okrugu je na području opštine Babušnica, gde je broj novopotvrđenih na 100.000 stanovnika prešao 2.000, blizu 2.100, potom u Dimitrovgradu isto preko 2.000 kumulativna stopa, u Pirotu je oko 1.340 i Bela Palanka 750 novopotvrđenih na 100.000 u prethodnih 14 dana. Procenat pozitivnosti testiranih u odnosu, potvrđenih u odnosu na broj testiranih je takođe visok i kreće se od 30 do 42, 46%. U jednom danu smo imali recimo svaki drugi testiran je bio pozitivan u toku ove nedelje. Oni kapaciteti koje može da zadovolji svaka COVID ambulanta, pa i ambulanta u Tijabari, najveći broj testiranih je bio u tom danu, čak 270 na antigenom testu, od toga je 133 bilo pozitivno. Znači, pretpostavka naših kolega epidemiologa i uopšte stručnjaka iz ove oblasti da će svaki drugi građanin u ovom talasu da preleži je sve izvesnija, s obzirom da je velika kontagioznost, odnosno lako se prenosi ova omikron varijanta virusa i zato što je jako kratka inkubacija, između 2 i 4 dana. Ali zaraznost je najveća dan, dva pre pojave prvih simptoma i 2 do 3 dana po pojavi simptoma. Iz tog razloga je skraćen period izolacije i period karantina. Da pojasnimo, period izolacije je za pozitivno lice i on je skraćen od 14 na 7 dana, a karantin u kućnim uslovima za kontakte. Najčešće porodične kontakte unutar porodice i kontakte na poslu ili u kolektivu. Tako da karantin u kućnim uslovima je skraćen na 5 dana, baš iz tih, na osnovu tih saznanja da je zaraznost daleko manja nego kod delta varijante i ostalih varijanti koje su cirkulisale. Ali još uvek nam cirkuliše i delta varijanta. 80% u Srbiji je omikron varijanta virusa, a 20% je delta. Tako da u svakom slučaju treba i posle završetka tih 5 dana karantina i 7 dana izolacije nastaviti sa merama, nositi masku i držati fizičku distancu, i poštovati praktično sve mere koje su naložene. Svaki epidemijski talas različito traje i na svakoj teritoriji je to različita epidemijska kriva. U ovom prethodnom, da kažem, jesenjem talasu, prvi, da kažem, porast broja obolelih već u septembru, u oktobru, negde krajem oktobra je bio vrh i u novembru i decembru je opadao broj novoobolelih. Ovde imamo još uvek porast. Definitivno u narednim danima, ja ne mogu tačno da kažem, ali bar naredne 3-4 nedelje će biti porast broja obolelih. To je epidemijski proces, prirodni proces koji u svakom epidemijskom talasu i virusa gripa, pa i sada ovog novog soja, tako cirkuliše.